Poštovani gledaoci, počinju vesti. Kako Radio Televizija Stara Pazova saznaje, opština Stara Pazova dogovorila je sa izraelskim investitorima početak izgradnje velikog tržnog centra kod pazovačkih bazena, odnosno supermarketa Lidl. Ono što je za sada sigurno je da se radi o kompaniji Big Shopping Centers Israel, koja trenutno rukovodi sa 60 shopping centara širom sveta, uključujući 27 shopping centara u SAD-u i 8 u Srbiji. Planiran početak radova je u prvih par meseci sledeće godine, dok se završetak i otvaranje očekuje do kraja 2022. godine. Šef delegacije Europske unije u Srbiji Emanuel Žiofre i ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović potpisali su sporazum o dodatnoj podršci Evropske unije Srbiji za ekonomski oporavak od pandemije COVID-19 vredan 10 miliona evra. Programom je predviđeno ulaganje 4,5 miliona evra u razvoj lokalne infrastrukture, konkurentnosti malih i srednjih preduzeća i unapređenje usluga socijalne zaštite u 99 lokalnih samouprava u Šumadiji, zapadnoj i jugoistočnoj Srbiji. Vlada Srbije i državna korporacija Rosatom potpisale su generalni okvirni sporazum o izgradnji centra za nuklearne tehnologije i sporazum o osnivanju zajedničkog preduzeća koje će realizovati ovaj projekat na teritoriji Republike Srbije, saopšteno je danas iz kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Na osnovu navedenih sporazuma, tokom naredne 3 godine u Srbiji će biti izgrađen centar za nuklearnu medicinu na bazi ciklotronskog kompleksa i objekti za proizvodnju radiofarmaceutskih lekova, navodi se u saopštenju. Ministar Popović ocenio je da je zbog potpisivanja danas istorijski dan u odnosima Srbije i Rusije. Za sutra u 10 časova sazvana je 15. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, koja će biti održana u velikoj sali Bele zgrade. Lokalni odbornici na osnovu predloženog dnevnog reda razmotriće predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana generalne regulacije naselja Belegiš, kao i predlog rešenja o imenovanju direktora Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova. Razmotren će biti izveštaj o radu opštinskog pravobranilaštva za 2020. godinu, kao informacija Odeljenja za poljoprivredu o izvršenim jesenjim radovima u poljoprivredi na teritoriji opštine Stara Pazova. Među 6 tačaka dnevnog reda je i pretest predloga rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Nikola Tesla Novi Banovci, predstavnika jedinice lokalne samouprave. Poslednja tačka rezervisana je za odbornička pitanja i odgovore. Predsednik opštine Stara Pazova je danas uručio 36 besplatnih autosedišta roditeljima dece rođene u maju ove godine sa prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova. Bezbednost najmlađih u saobraćaju je jedan od prioriteta opštine Stara Pazova i Saveta za bezbednost saobraćaja, zbog čega je pokrenuta ova akcija, a ove godine je podeljeno ukupno 180 autosedišta za čiju se nabavku koriste sredstva od naplaćenih kazni za prekršaje u saobraćaju. Opština će i u narednom periodu obezbediti autosedišta za svu novorođenu decu. Roditelji su u sedište dobili i pažljivkova pravila o saobraćaju, a putem aplikacije koja im je dostavljena putem mobilnog telefona i uputstvo o postavljanju sedišta. U Srbiji novi soj koronavirusa još nije registrovan, a virusolog dr. Milanko Šekler kaže da, iako je ovaj virus duplo prenosiviji od delta soja, ne izaziva teža stanja. Svetska zdravstvena organizacija saopštila je da države treba da preispituju svoje odgovore na COVID-19 i ubrzaju programe vakcinacije kako bi se uhvatili u koštac sa omikron sojem. Napominju ipak da je prerano reći koliko će postojeće vakcine štititi od nove varijante. Što se tiče situacije sa koronavirusom u Staropazovačkoj opštini, u poslednjih 24 sata registrovano je samo 9 novoinficiranih koronavirusom, a broj trenutno aktivnih je sada 185.
Humanitarna predstava pod nazivom Gužva kod Deda Mraza odigrana je danas u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Novogodišnja predstava iz predškolske ustanove Poletarac najpre je izvedena u Vojki i Golubincima, a zatim u Staroj, dok se sutra izvodi u Novoj Pazovi kao tradicionalni novogodišnji poklon vaspitačica svoj deci koja pohađaju vrtić, ali i sedmogodišnji Teodori Radojković koja boluje od difuznog glioma moždanog stabla, a koja je do pre par meseci bila njihov predškolac. U prepunoj staropazovačkoj pozorišnoj sali mališanima je na duhovit način dočarana praznična atmosfera. Brojni kulturni sadržaj najavljeni do kraja decembra također će imati humanitarni karakter, a novac će biti prosleđen upravo za lečenje Teodore. Budite i vi deo novogodišnje čarolije. Teodori možete pomoći i slanjem SMS poruke sadržine 1139 na 3030. U okviru koncerata klasične muzike sinoć je u Staroj Pazovi u Slovačkoj evangeličkoj crkvi nastupio kvartet kontrabasa koji čine umetnici svetskog renomea Zoran Marković i Jošt Lapret iz Ljubljane, Slobodan Gerić iz Beograda i Ljubinko Lazić iz Vojke. Na programu su bile kompozicije od venecijanskih igara 16. veka preko Baha, Mokranjca, do Mancinijevog Pink Pantera, dok su Makošvilijev cirkus, vals i organik svirali i na bis. Među više od 100 posetilaca nisu bili samo staropazovčani, već i gosti iz susednih mesta, također iz Batajnice, Zemuna, Novog Sada, a ovim koncertom je praktično počeo 30. festival Basomanija koji se održava u Beogradu od večeras do 12. decembra. Organizator događaja je bio Centar za kulturu u saradnji sa Ljubinkom Lazićem, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas proslavljaju svetog Olimpija Stolpnika. Ovaj svetac je u postu i u molitvi na stubu proveo više od pola veka. Poživeo je po mišljenju jednih 100, a po mišljenju drugih 112 godina. Njegove mošti i danas su isceliteljske. U Srbiji se sveti Olimpije slavi kao krsna slava uvek posna zbog božićnog posta. Danas se ne preže tegleća stoka, a odlazi se rano u crkvu da bi sve bilo zdravo u narednoj godini. Utakmica 13. kola Admiral Bet košarkaške lige Srbije odigrana u Staroj Pazovi između Dunava i OKK Beograda počela je odavanjem počasti minutom ćutanja tragično preminulom košarkašu Stevanu Jelovcu. Nakon 40 minuta igre u Hali Park, gosti iz Beograda slavili su rezultatom 85-92. Bio je ovo duel dva izuzetno mlada i talentovana tima, a obe ekipe pokazale su veliku borbenost sinoć. Početkom utakmice Đorđije Jovanović doživeo je povredu pa je napustio teren nakon samo par minuta igre i nije se više vraćao, što je pored poraza još jedan razlog za zabrinutost u redovima Banovčana, a sledi težak raspored do kraja godine. Narednog vikenda Dunav gostuje Vojvodini u Novom Sadu. Vreme sutra pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, u planinskim predelima sa snegom. Vetar slab i umeren, zapadni, u skretanju na južni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura biće od minus 2 do 4, a najviša dnevna neće prelaziti sutra 8 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!